Optužnica protiv četvoro lica osumnjičenih u antikorupcijskoj akciji Sistemu u Brčko distriktu je pala. Optužbe su se odnosile na navodnu korupciju u Zavodu za planiranje, projektovanje i razvoj distrikta. Tim povodom oglasio se i direktor ovog zavoda Ismet Dedejić. Nakon jedno i pogodišnjeg trajanja istražnih radnji akcije kodnog naziva Sistem, epilog je odbacivanje optužnice protiv četvoro lica u Zavodu za planiranje, projektovanje i razvoj distrikta, koji su bili osumnjičeni za korupciju prilikom zapošljavanja. Ovakvu odluku najprije donio Osnovni sud Brčko distrikta, nakon žalbe tužilaštva i Apelacioni sud distrikta. Ja se osjećam vrlo ponosno, jer nikad i niko nije utvrdio da sam bilo šta nezakonito uradio, iako sam vodio ogromne poslove, ozbiljne projekte, gdje je moglo da se desi i nenamjernih grešaka. Ne kažem, niko nije idealan, osim Boga. Prema tome, ja se vrlo dobro osjećam. Dedejić tvrdi da se ovdje radilo o montiranoj istrazi i optužnici. Prvi razlog za ovu hajku bio je nastojanje policijski i tužilački vrhuški da udovolje ćefu i zakulisnom nalogu jednog od lidera tajkunsko-političkih klanova u Brčkom distriktu, koji je nama iz Komisije za zapošljavanje u Zavodu otvoreno zaprijetio da će nam, ukoliko ne zaposlimo njegovog bađu na radno mjesto vozača preko svojih veza u policiji, tužilaštvu i sudu, napraviti aferu koju nećemo moći izdržati. Prijetnje je, kaže Dedejić, i ostvarena. Iako su šereti u Brčanskoj čaši akciju Sistem preimenovali u slučaj Bađo, svima je bilo jasno da je duševni bol pominjanog lidera zbog nezapošljavanja njegovog Bađe bila samo povod, a glavni uzrok te akcije je bio neveliko planirani obračun sa Zavodom i sa mnom kao direktorom, jer je ovo novo formirana institucija konačno počela da vodi red i pravila struke u oblasti prostornog planiranja i izrade projektne dokumentacije. U saopštenju glavnog tužioca se navodi da je tužilaštvo sudu podnijelo dovoljno obrazložen prijedlog da mu odobri provođenje posebnih istražnih radnji u važnom predmetu koruptivne prirode. Sud je prijedlog tužilaštva ocijenio zakonitim i osnovanim, te odobrio provođenje tih radnji. Tužilaštvo je prikupilo dokaze i na osnovu tih dokaza je podiglo optužnicu, a onda je taj isti sud konstatovao da njegove ranije naredbe nisu bile zakonite, a one se ogledaju u prisluškivanju, tajnom praćenju i snimanju osumnjičenih, te odbio potvrđivanje optužnice. Dedejić ove navode nije želio da komentariše, ali je najavio da su svi detalji sadržani u knjizi koja će uskoro izaći štampe.